Vjerujemo da organizovanjem ove manifestacije doprinosimo razvoju informacionog društva u Crnoj Gori i stvaramo dobru atmosferu za razvoj i usvajanje novih tehnologija. Ovom prilikom želim da se zahvalim učesnicima koji su nam i ove godine ukazali poverenje i sve renomirane firme i kompanije predstavili na ovom sajmu. Zahvalnost dugujemo i upravi Delte, koja nam je omogućila organizovanje Smart Deck u ovako divnom ambijentu. Nadam se da će mnogi posjetioci sajma uvidjeti nove mogućnosti informacionih tehnologija i razvijenih informacionih sistema, tako da proglašavam ovaj sajam otvorenim. Hvala.